Hitna pomoć u ovom trenutku radi, pošto znate sami da ona ne može odvajati COVID i non-COVID pacijente, oni zbrinjavaju jedne i druge, da, ali, uslovno rečeno, što proizilazi iz same njihove delatnosti, trebalo bi da se bave samo urgentnim zbrinjavanjem pacijenata, bez obzira da li on COVID ili non-COVID. Česte su to zloupotrebe od strane pacijenata, hitna služba se poziva ili dolaze pacijenti u ambulantu hitne službe bez tog osnovnog razloga da je njima urgentno ugroženo zdravstveno stanje i da treba urgentno da im se pruži usluga. Mi tu nekako pokušavamo da izađemo na kraj sa takvim pacijentima, usmeravajući ih prema njihovim izabranim lekarima, da te odložene, da tako kažem, posete, a ono što je urgentno, to se zbrinjava. Oni su već ispod, što se broja ekipa koje su trenutno na raspolaganju u hitnoj službi, oni su ispod optimalnog broja u ovom trenutku. U hitnoj službi je u odnosu na ukupan broj najveće osipanje medicinskih radnika. Tamo je 3 lekara od ukupno 11 koliko ih ima, 3 lekara je odsutno i 6 medicinskih tehničara je odsutno. Najavljeno je odsustvo još jedne doktorke što će dodatno opteretiti rad ostalih ekipa koje imaju obavezu i po nalogu ministra i na osnovu zakona da 24 sata obezbede punu urgentnu zdravstvenu zaštitu sa dve ekipe. Nadam se da ćemo odgovarajućom organizacionom šemom to uspeti da u nekom vremenskom periodu premostimo dok nam se ovi oboleli radnici ne vrate sa bolovanja. Za sada oni funkcionišu, ali ukoliko se nastavi dalje osipanje medicinskih radnika, što je problem, potencijalni problem u svim zdravstvenim ustanovama, dovodi se u pitanje održivosti ovog našeg sistema koji mi trenutno imamo. Ja moram dati u sebi za pravo da kažem još jednu stvar, a poučen primjerom naših suseda, nisu nam direktni susedi, ali i šta je Grčka uradila u prethodnom periodu kada je naglo počeo da raste broj pacijenata sa COVID-om. Grčki sistem, odnosno grčka vlada je donela odluku o angažovanju privatnog zdravstvenog sektora na zbrinjavanju COVID pacijenata. Mi u državi Srbiji to nemamo, a veliki broj medicinskih radnika je angažovan u privatnom sektoru. Za sada je naš privatni sektor van ovog sistema. Neću da budem do te mere bezobrazan kao da ih savršeno ne interesuje i ne dele sudbinu ovih stanovnika i ovih pacijenata. Oni se bave uglavnom onim probranim medicinskim uslugama koje pružaju u svojim ustanovama, u ambulantama i poliklinikama. A to je jedna, po meni, velika baza zdravstvenih radnika koja bi mogla da pomogne ovom državnom zdravstvenom sistemu koji posrće, nije posrnuo, ali posrće već.